Prema tom stavu iz 2018. godine Vrhovni kasacioni sud je rekao da banke nisu smele da naplaćuju troškove obrade kredita, zbog čega postoje desetine hiljada presuda u korist klijenata banaka koje su do sada donete. Za donošenje novog pravnog stava, tvrde advokati, nije bilo pravnog osnova niti bilo kakve potrebe. Pravni stav je izašao sa tom jednom dopunom i jednom rečenicom koja dopunjuje prethodni pravni stav i koja kaže da banke sada imaju pravo da naplaćuju te troškove, kažu advokati. Ovim putem je Vrhovni kasacioni sud zabio nož u leđa kako svim građanima, tako i sudijama koji su svih ovih godina donosili odluke vodeći se njihovim stavom, koji je sada u potpunosti promenjen. Umesto da stvara ambijent pravne sigurnosti, Vrhovni kasacioni sud je na ovaj način stvorio pravnu nesigurnost. Narod je izigran i doveden u opasnost da snosi ogromnu štetu koja se meri desetinama miliona evra. Ali može da se desi da banke onda izjavljuju sada neke vanredne pravne lekove na osnovu kojih će građani morati da plaćaju i svoje advokate i advokate banaka i sudske troškove i tako dalje, a mnoge sada presude koje su nepravnosnažne mogu biti preinačene od strane viših sudova, što će takođe dovesti do toga da građani snose troškove celokupnih postupaka. U opasnosti su svi građani, kako oni čiji su postupci u toku pred prvostepenim sudovima, tako i oni koji su naplatili i čiji se postupci nalaze u višim sudovima po žalbi. Advokati kažu da ukoliko se sada dozvoli da se pod pritiskom privatnog interesa donose i menjaju stavovi najviših sudova u zemlji, onda ćemo sutra imati istu situaciju u nekim drugim sporovima i znači će da po narudžbini onog ko je moćan i jak, može da se kupi sudska odluka.